Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu intenzivno tragaju za nepoznatim muškarcem zbog sumnje da je u jednoj menjačnici na području Niša 28. aprila 2015. godine izvršio krivično delo razbojništvo. Policijska uprava Niš poziva građane da se, ukoliko prepoznaju osobu na fotografiji, jave ovoj upravi na telefone 192 018 503 127 ili 018 503 227.